U gradskom veću navode da je budžet Novog Sada za sljedeću godinu razvojni i sa izraženim socijalnim komponentama. 9 milijardi dinara biće izdvojeno za kapitalno ulaganje, što je više od trećine ukupnog budžeta. Biće pokrenute nove i završene stare investicije. Što se tiče predškolske ustanove Radosno detinjstvo, gradit ćemo u Veteniku, Nadicama i Sajlovu zabavišta. Planiramo završetak ove godine na Limanu 4 doma zdravlja, također završetak doma zdravlja Nadicama i započinjemo radove na domu zdravlja u Vidonskom naselju. Planiramo također uređenje centra grada, pripremit ćemo projekat rekonstrukcije Spensa, a započet ćemo izgradnju atletskog stadiona na Jugovićevu sa dvoranom. I na kraju završavamo i park na novom naselju. Dobar deo izdvajanja je određen za oblast obrazovanja, a započet će se i projekat četvrtog mosta. U narednoj godini započet ćemo i realizaciju jednog od najvećih projekata, i to projektovne izgradnje četvrtog mosta na Dunavu, obilaznice oko Novog Sada. To je projekat od nacionalnog značaja u kome je u budžetu Republike Srbije za 2021. godinu predviđeno 440 miliona dinara. Velike investicije neće ni izostati kad se tiče ni osnovnih ni srednjih škola. Završamo radove na gimnaziji Sidora Sekulić, osnovnoj školi Ivan Gundulić, a počinjemo rekonstrukciju osnovne škole Vase Stajića i također završit ćemo muzičku i baletsku školu. U gradskom veću kažu da nastavljaju sa politikom ravnomernog razvoja Novog Sada. Neki od planiranih projekata u prigradskim naseljima su izgradnja kanalizacije u Kisaču, sportskog kompleksa u Futogu kao i doma penzionera u Kaću.